الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi smo napisali golove stihove prošli puta. Sjeća se neko od vas o čemu su govorili ti stihovi? Da, o tečvidu. Ja. Pravilno zgovaranje. Lijepo učenje. Ne govara tečvidom, to je kao grešno. Nešto ja. Na grihu i badet. Na grihu. Te stihove, znači, rekli smo napisao jedan od najučenijih ljudi u Kiraetima, Cezari. I u budnom dijelu i tamo stavio gdje kaže, između ostaloga, al ahdu bi teđvidi hatmun lazimun men nem juđevidi l'Qur'ane athimun. Je li tako? Ha? Sjećate li se? Subhanallah i ladim. Obaveznost je, kaže, da se nauči teđvid, obaveza, za svakoga muslimana. وَمَنْ لَمْ يُجَوِّدِ الْقُرْآنَ آثِمٌ a onaj koji ne uči Kur'an po teđvidu, ispravno i pravilno, kaže, jeste šta? Grešnik. I mi smo pojasnili i govorili smo o tome da imaju dvije grupe kod islamskih učenjaka, jedni koji smatraju da nije to na stepenu obaveza i drugi koji su podržali ovaj stav i sa dokazima s tog pokušali da ojačaju. Pitanje je da li je svaki musliman dužan decidno poznavati teđvidska pravila? Ili to važi samo za posebnu grupu ljudi? Decidno kad govorimo. Jedan od jakih stavova jeste da svaki musliman mora poznavati osnovna teđvidska pravila. Osnovna teđvidska pravila. A finese po pitanju samoga teđvida ili decidnosti po tome pitanju spada na odgovornost islamskih učenjaka koji se bave tom znanošću. Između tih osnova nije samo da insan poznaje teđvidska pravila, nego između ostaloga da poznaje i gramatike nešto malo, odnosno onako da zapamti kako zaista piše u Kur'anu. Jer nekada, braćo, sama završnica onoga hereketa koje se nađe na kraju riječi može da promijeni značenje. Može toliko da promijeni značenje da insan, kad bi bio svjestan šta je izgovara, da zna šta je izgovara, ode u kufr i nevjerstvo. Sirata alladhina anamta alayhim. Jel tako? Dolazi nam u suratul Fatiha. Na početku znači samoga Kur'ana i ono što mi učimo non stop. Suratul Fatiha. Jeste da nam tamo dolazi da nas uputiš na pravi put. Na put oni anamta alayhim kojima si dao svoje blagodati. Ako bi ovdje ovo en'amte stavili na kraju en'amtu, šta dobijemo oni koji su učili arapski jezik? En'amte, na koje si ti dao ili prosuo svoje blagodati. Ako bi dao, samo damu da stavim, znači na kraju stavimo en'amtu. Neudobila, na kojima, ili na koje sam ja prosuo svoje ili dao svoje blagodati. Ti koji učiš to. Je li to kufr ili je kufr? Samo da promijeniš hereke jedno. A ako bi stavio kesru na kraju pa rekao enamti, šta dobijamo? Je li ovo ženski rod? Dobijamo ženski na koje si ti ženo prosula ili dala svoje blagodati. Je li kufr ili je kufr? Samo hereke jedno. Samo jedno šta? Hereke.
Braćo, čak nekada zastajanje na nekome mjestu na kome se ne treba stati je opasno. Ili spojiti na nekome mjestu gdje treba da se stane je opasno. Opasno do te mjere čak da čovjeka isto također može da odvede u kufr, kad bi bio insan svjestan i da to čini namjerno. Jedan od tih primjera jeste لقد كفر الذين قالوا نعوذ بالله. Ja kad bi stao ovdje samo لقد كفر الذين قالوا i stanem na ovom mjestu ja, ovako sad se stanem i odborim. I onda da nastavim da kažem inna Allahe thalithu thalatha. Kaže Allah dželešanuhu, nevjernici su oni koji govore. I sada stanem ja ovdje. Laqad kafara alladhina qalu. I stanem ovdje. Nevjernici su oni koji govore. Ja stanem sad ovdje. Inna Allahe thalithu thalatha. Na'udhu billah. Allah je jedan od trojice. Ovo u arapskom jeziku ja vam ne mogu predočiti na bosanskom. Ali sad kad dođe neko prolaznik, ja sad učim ovako ovdje unutra i predvodim ljudima na džemat ili šta ja znam, ili učim Kur'an, pa ovako kažem لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا i stanem. I na uzu billah da kažem zatim إِنَّ اللَّهَ ثَلِثُ ثَلَاثَ, ovaj će čovjek zaključiti šta? Zaista je na uzu billah Allah jedan od trojice. Stoga je neophodno, znači šta, da se spoznaju i upoznaju tedvidska pravila, bar šta, ona osnovna. Ona osnovna. A decidnosti ili preciznosti po tome pitanju padaju na pleća i na odgovornost koga? Islamski učenjak. Stoga mi smo ovdje dosta puta onaj pravili krugove učenja teđvida i opet ćemo to činiti, inša Allahu ta'ala, stalno. I stalno se posjećati i stalno, znači to, obnavljati, jer se to zaboravlja veoma brzo. A svi znamo da smo mi po tom pitanju neaktivni, nemarni, stoga opet će to nam doći na dnevni red. Danas ćemo, braćo, samo nakratko da vam kažem, mi smo završili, inša Allahu ta'ala, sa po pitanju Kur'ana. Mi smo, znači, govorili o hadijskoj nauci, nešto vam malo. Zatim smo spomenuli u prošlome našem druženju, govorili smo o Kur'anu i kur'anskim znanostima. Je li tako ili nije tako? I došli smo da zaključi da su kur'anske znanosti vama lahke. Je li tako? Je li tako bilo? Vama teške. Vama teške. Danas ćemo samo na brzinu da spomenemo ono što ne bi moglo nikako da se mimoiđe. Jeste uvjeti onoga koji govori o Kur'anu. Uvjeti koji mora da posjeduje neko ko želi ljudima da tumači nešto što je Allah Đelešanu u svojoj knjizi objavio. Svaki od vas, ja sam ubijeđen, da je znao ponekad ili često puta nekome tumačiti šta Allah Đelešanu kaže u Kur'anu. Je li tako ili nije tako? Pogotovo ljudima koji on smatra da manje poznaju Kur'an ili vjeru ili propise Allah Đelešanu vjeru. Je li tako? Siguran sam to. I kad je to činio, osjećao se je onaj možda za nijansu jakim, kako on to dobro zna, kako on to čovjeku pojašnjava ili grupi ljudi i kako oni to, neki od njih netrmice, znači posmatraju, upijaju i tako dalje, pa ga možda malo zanese način tog njegovog tumačenja, pa sebi datne, znači umisli se da on, ko bi vam nešto sad može da zna ili da nešto tumači. Vidjet ćete nakon kad budemo spomenuli te uvjete, malo i prokomentarisali, da zaista insan, čak i koji ima nešto od tih uvjeta, može slobodno da za sebe da kaže ja ne smijem da tumačim Allahu Đelešanu knjigu. Te uvjete
vjerujte, braćo, nije niko izmislio. Da je neko sad došao izmislio i kaže ovo je moje, ja to kako kažem mora svako da... Ne, to je jedinstveni stav kod islamskih učenjaka. Jedinstveni stav kod islamskih učenjaka i niko se po tom pitanju nije razišao i rekao ne mora to tako da bude. Prvi od uvjeta gdje su islamski učenjaci stavili jeste husnul i'tiqadi. Prvi uvjet da čovjek govori o Allahu i Dželešanu u knjigi, da tumači je. A morate praviti razliku između tumačenja i takozvanog en-naqala, prenošenja što je neko protumačio od islamskih učenjaka. Ovo napravite razliku. O čemu se radi? Kad ja sad navedem neki od kuranskih ajeta, zatim kažem ovo znači tako, ovo znači tako, ovo znači tako. U ovome se iziskuje i traži se to i to, ovo je znači propis tu, takav i takav. Ovo je čiji govor? Ovo je moj govor. Ja sam sebe stavio u poziciju da tumačim Allahov dželešanuhu govor. Pustimo sad da li je insan na tome ili nije, na tome vraćat ćemo sad nove šartove. A kad kažem, rekao imamo Kutubu svome tefsiru, da značenje ovog ajeta jeste tako, tako i tako, i da se tu izvlači propis takav i takav, i da je rekao Ibn Kathir po tom pitanju u svome tefsiru tako i tako, da je rekao imamo Taberi tako i tako, čiji je ovo govor? Ovo je znači navođenje islamskih učenjaka u tefsir, u znanosti mu fesira. I odmah si ti šta ovdje sad? Jesi mu fesir ili si samo onaj koji navodi? Onaj koji navodi. I onda si ovdje ti šta se lijepo ogradio od onoga što si mogao da promašiš. Jel' tako? Dobro. Mi sad govorimo znači o onima koji svojim govorom tefsire Allahu Đalešanu knjigu. Prvi od uvjeta mora da bude husnul i'tiqad, odnosno ispravne šta? Akide. Ispravnog imanskog ubjeđenja u potpunosti. Zbog čega? Šta mislite zbog čega? Zašto nije na prvom mjestu stavljeno da bude poznavalac arapskog jezika? Ili da bude poznavalac sunneta Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Ili da bude poznavalac usulskih znanosti? Zašto na prvom mjestu akidatsko ubjeđenje da bude ispravno? Zato što onaj bez akide imaju hafiza, imaju... Odlično. Dakle, ako dođe nam mufesir koji bude neispravne akide, on će kroz svoj tefsir ili tumačenje Kur'ana svaki ajet koji ide u prilog njegovog mezheba, makar malo, prednjačiti. A svaki ajet koji opovrgava njegov mezheb, on će ga šta? Pokušati da usmjeri u drugačije značenje. Sve što ide u prilog onog na čemu se on nalazi, makar malkice, on će se potruditi na tome da to što više i ljepše dočara, da čitaoca navede na svoj trag. A svaki ajet koji ne ide njemu u prilog, naprotiv, direktni dokaz protiv onog u čemu se on nalazi, on će pokušati da prenesenim značenjem šta? Ili da ga sakrije, ili da ga prekrije, ili da ga tumači onako kako ne bi trebalo. I kako sam ajet ne iziskuje. Jer ajet iziskuje drugačije tumačenje. Jasno, vidljivo, međutim on ga šta? U prenesenom značenju protumači drugačije. Stoga je neophodno da insan kada čita određeni tefsir zna autor i i'tiqad. Kada čita neko tefsir, mora da poznaje menheđ akide na koji je bio sam taj autor čiji on tefsir čita. Zbog čega? Zato koliko ne bude poznavao, može začas da se za njim povede. Zato su islamski učenjaci u svojim djelima Maksuzire napisali šta? Biografije mufesira. Biografije mufesira i pojasnili stanje u kojem se mufesir nalazio. Po pitanju i'tiqada, tako da znaš dobro kada čitaš za Zamahšerije tefsir, da znaš otprilike da je to tefsir koji on napisao da bi ojačao medheb i'tizala. A ako čitaš drugi poput imama Kurtubija i ostali, znaš dobro da su oni bili
određenog medheba u Al-Qid, a ako čitaš Ibn Kathir o tefsir, znaš dobro na kako je onda, znači moraš znat menheđ mufessira kad dođeš do određenog ajeta koji govori o Allahovim dželešanu, sifatima i svojstvima, da ne padneš u klopku. Ili da te neko ne poklopi, ako budeš nekad raspravljao, ti, pa da ti on kaže, pa dobro, privataš ti tefsir, recimo primjera radi a nekog od šarijskih ili maturidijskih učenjaka u tefsiru, sa imenom koji zvuči lijepo, jako ime, ti kaže privata, a ti ne znaš da je on tako je ti hada bio, ti kaže privatam, privataš njegov govor, kako kaže privatam, kad ono, govor pritomačen tako. Znači mora insan znat menheđ mu fesira prilikom tefsira, odnosno pogotovo mora da zna kakve su akide bili, jer se to oslikava u samome šta tefsiru. Zato ćete naći u arapskom svijetu, u prijedjeljima gdje preovladavaju između ostaloga Ešarije, ne dozvoljavaju ili bježe onaj od tefsira od Ibn Kathira. A, bježe od njega. I ne daju svojoj djeci ili svojim učenicima da ga iščitavaju. Zbog čega? Zato što Ibn Kathir bio između ostaloga na menheđu selefa po pitanju tumačenja ajeta. A sad ćete vidjeti zašto. Drugi od uvjeta jeste takozvani tađarrud anil heva. Da ne smije taj koji tefsiri Kur'an da kod njega prevladava, da je poznat po svojim čefovima, ako se možda kaže. Strasti, kako si ti rekao, jeste šehve u arapskom jeziku. Iako se ovaj heva prevodi kod nas ona je kao strast, slijedjenje kao svojih strasti. Ovdje se podrazumijeva slijedjenje onoga što se nalazi u srcu. Ne onih strasti koje su prisutne kod insana, kod drugih, u drugim organima. Međutim, kad se kaže heva, smatra se ono što se nalazi u njegovom srcu. Takozvani onaj čefovi, što bi rekli mi, ili onaj osobine koje mogu insana da odvedu čak u džehennemsku vatru za uvijek. Dakle, ne smije kod njega da bude prisutno, da pridaje važnosti prohtjevima svojim koji se nalaze u njegovom srcu. Da bude u tome, što bi rekli, oda se određenim stvarima koje su pokuđene u islamu ili zabranjene u islamu. A zatim i hoće da odbrani kroz svoj tefsir. A ne tiču se čega? Ne tiču se same ahide. Jeste me razumjeli? Poput primjera radi da čovjek koji puši cigaret, između ostaloga, kad dođe određeni ajeti koji jasno govore o tome ili se nadzire iz njih da je pušenje zabranjeno, on pokušava šta? Da ih usmjeri u drugi tok. Gdje kaže uzvišeni, ola taqtul anfusakum, i nemojte sami sebe ubijati. I nemojte bacati sami sebe u propast. A? Svi islamski učenjaci koji nisu od pušača uzeli bi ove ajete među ostalog u savremeni i govorili bi ovi su ajeti dokaz među ostalog da je pušenje zabranjeno. Zbog čega? Zato što samo pušenje jeste da islam sam sebe ubija, zatim da trošiš svoj imetak, zatim da druge truješ, tako dalje. Međutim, onaj koji puši, kada bude došao do ovih ajeta, on će ih usmjeriti u nešto drugo. Ovo je samo jedan banalni primjer. Imate daleko, daleko veći stvari od toga. Treća stvar jeste da mora biti od poznavaoca čega? Kojeg jezika? Arapskog. Engleskog jezika? Arapskog jezika. Mora biti poznavaoc arapskog jezika. Kako se kaže, između ostaloga, u njegovim osnovama i u njegovim šta? Perifernim dijelovima. Odnosno da bude gotovo stručnjak u arapskom jeziku. Niko od islamskih učenjaka kad je stavio ovaj šart, braćo, nije rekao mora biti Arab. Da onaj koji tefsiri Kur'an mora biti Arab. Ne. Nego su rekli mora biti poznavalac čega? Arapskog jezika. Zbog čega? Zato što su jedni od najvećih velikana, braćo, u hadijskoj znanosti, a također u tefsirskoj znanosti, gdje ostalog bili ko? Ljudi koji nisu bili Arapi porijeklom. Nisu bili Arapi porijeklom, nego su, znači, naučili arapski jezik, a zatim se usavršili u njemu, a zatim između ostaloga tefsirili, da li hadis, da li Kur'an i tako dalje.
jedni od najvećih stručnjaka u arapskom jeziku, braću, danas živućih, jesu ne Arapi. Vjerujte. Ja kad sam bio u Egiptu na studiju, bio je sa nama jedan iz jednih od ruskih republika. Onaj, znao je gramatiku bolje nego što su je znali profesori koji su nam predavali. Nikad nisam ga vidio da uči je. Naučio dok je bio od malena. Znao je gramatiku arapskog jezika bolje nego što profesori je znaju Arapi koji smo mi učili pred njima. I on nam je između ostaloga nama predavao arapski jezik. Bez da gleda u knjigu koju smo mi radili sa njim. I to nije knjiga u kojoj mi učimo za početnike, nego se radi o knjigama koje su napisane, znači, na arapskom jeziku, gdje je sadržana onaj gramatika arapskog jezika. Da li u stihovima, da li prokomentarisano i tako dalje. Znači, nije uvjet da čovjek bude šta? Arap, a da bude poznavalac arapskog jezika. Naprotiv, znači te danas mnogo Arapa, braća, koji ne znaju arapski jezik. I to se je uvjerio svaki onaj koji je išao studirati dolu arapski svijet i koji dobro naučio arapski jezik, takozvani fushu, i kad razgovara sa njim, vidjet će koliko grešaka imaju kada on s tom razgovara. Znači, griješi u padežima i tako dalje. Vjerujte mi da je to tako. Zbog čega? I on jednik se trudi, ali okolina u kojoj on živi utjecala na to da se njegov jezik, šta? Što bi rekli mi, iskrivio. Znači, mora biti poznavalac arapskog jezika. Zbog čega? Zato što je sam Kur'an objavljen na čemu? Na arapskom jeziku. Ne samo to. U Kur'anu se, braćo moja draga, nalazi sva gramatika. Sva gramatička pravila. Kada, recimo, najveći stručnjaci u arapskom jeziku, kada komentarišu određena gramatička pravila koja su u arapskom jeziku poznata, vraćaju se na šta? Na dokazivanje tih pravila sa kur'anskim ajetima. To je nama teško to zamislivo kada čitamo to na bosanskom jeziku. I kad bi preveli, znači, određene knjige arapskog jezika gdje se dokazuje sa Kur'anom, vi ne bi ništa skontali. Zato jer se izgubi smisao. Izgubi se smisao. Znači, vraćaju, znači, dokazivanje u određenim pravilima u gramatici, vraćaju na kur'anske ajete. Zašto? Jer je to osnova po pitanju arapskog jezika. Zatim, tu je sunet Allahom poslanika sa sunet po pitanju arapskog jezika. A zatim se vraćaju na pjesništvo koje je bilo poznato prije islama. Vraćaju se na pjesništvo koje je bilo poznato prije islama. Zbog čega? Zbog toga što su Arapi imali svoju jezgrovitost, pogotovo, znači, onaj, koji su bili u Hidžazu, imali su svoju jezgrovitost, bogatstvo riječi koje su nakon toga se nestale. Četvrti šart ili uvjet jeste da onaj koji tumači Kur'an mora poznavati takozvane osnove kur'anskih disciplina. Osnove kur'anskih disciplina. A između ostaloga, osnove tih osnova jesu kiraeti. 7 kiraeta ili 10 kiraeta. Mora, znači, onaj koji tefsiri Kur'an poznavati kiraete. Kod nas u Bosni imate samo nekoliko kura hafiz. Samo nekoliko. Što znači, samo tih nekoliko ulazi u ovaj ovdje uvjet. Po pitanju kiraeta. Sad, koliko hoćete doktora i magistara i profesora, tamam da znaju sve ove šartove gornje, ako nisu, znači, sa hirajetom, kura, onaj, znaju 7 ili 10 hirajeta, između ostaloga, ne ulaze u ovu. Znači, mora poznavati hirajete. Zašto? Zato što hirajet jedan, onaj, pojašnjava ono, isti taj aj što nije pojašnjen, odnosno drugačije se uči na drugom hirajetu. Otvara mu sve više i više. Između ostaloga što mora poznavati, ono što smo malo prije govorili, ilmu teđvini. Mora poznavati, znači, znanje o teđvidu. I ne može tefsiriti Kur'an onaj koji ne poznaje teđvidska pravila. Banalno nešto, ste vidjeli? Mora, znači, poznavati takozvana teđvidska pravila. A ovo ulazi, znači, takozvanu ilmu rasul, odnosno o znanje, takozvana osnova po pitanju kur'anskih znanosti. Zatim, kako kažu islamski učenjaci, kada tefsiri Kur'an, ovo je šesti, ako se ne varam uvjet, jeste da tefsiri Kur'an sa čime prvo? Sa Kur'anom. Da određeni kur'anski ajet pokuša protefsiriti, protumačiti
sa drugim kuranskim ajetom. Zašto? Zbog čega? Da li neko na jednom mjestu je objašnjeno kratko, a na drugom je pojasnjeno. Zašto? Zato što se na nekom mjestu kuranski ajet jedan samo površno spomene nešto, događaj neki, ili značenje neko, a na drugom mjestu decidno pojašnjava isto ovo što ima ajetu spomenuti. Stoga je neophodno da prvo Kur'an, kada tefsiri, pokuša pronaći istu tu materiju koju pojašnjava na drugom mjestu. Zato je neophodno da ovdje bude on šta? Hafid. Neophodno. Zašto? Zato što memorija ga odmah baca na iste riječi, zna točno gdje se to nalazi i tako dalje. Zato je neophodno da bude, znači, hafiz je neophodno da bude šta? Kura hafiz. To je šesti. Sedmi jeste da ukoliko ne pronađe tumačenje toga ajeta u Kur'anu ili pojašnjavanje njegovog u Kur'anu, onda ga traži gdje? U hadisu. U sunnetu. Onda ga traži u sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, šta je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao po pitanju tog ajeta koliko postoji. Da bi on znao da li nešto od toga postoji u sunnetu, mora biti neznalica u sunnetu ili mora biti potpuni stručnjak i alim. Mora da bude potpuni stručnjak i alim u sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Sad ćete naći mnogo da su islamski učenjaci prilikom tefsirenja određenog ajeta protefsirili taj ajet sa hadisom koji je šta? Slab ili lažan. Možete to mnogo. Stoga je neophodno da onaj koji tumači Kur'an sa sunnetom, ako ne nađe u Kur'anu, da bude zaista stručnjak u hadijskoj znanosti, tako da neće po pitanju tumačenja samog ajeta navoditi slab ili lažni. Zatim, koji je osmi šart, jeste da ukoliko ne pronađe u samome sunnetu, onda da to pronađe gdje? U govori koga? Ashaba. Šta su ashabi po pitanju određenog ajta? A to ćete naći mnogo. Dakle, naćete mnogo da nije zabilježeno u sunnetu ništa po tom pitanju, ali da su ashabi po pitanju određenog ajta dali svoj govor i protumačili određen ajet sa svojim govorom. Zato, kada ne postoji u Kur'anu decidno pojašnjavanje ajeta i ne postoji u sunnetu u decidno pojašnjavanje ajeta, vraćamo se na govore ashaba i tražimo da li išta postoji po tom pitanju od njih zapamćeno. Da bi i to zapamtio, odnosno da bi znao da li postoji, moraš pamtiti njihove govore. Moraš znati gdje se to nalazi. Dalje, ukoliko 9 ili 10, ukoliko se ne bude našlo, niti u Kur'anu, niti u hadithu, niti u govorima ashaba, onda se vraća na govore koga? Tabi'ina. Poput Mujahida, poput Sejid ibn Musaiba, poput Hasan al-Basri i ostali, koji su također protumačeni i govorili mnogo o Kur'anu. Međutim, za svaku ovu govor nekog od ashaba, govor nekog od tabi'ina, govor nekog, nakon sad kad mora se šta? Opet navesti lanac koji doseže do njih. Zbog čega? Zbog bojazni da ne bi slučajno upao ovo što smo sad govorili, da ne bi naveo njihov govor, a prenesen je sa slabim lancem prenosilaca. Stoga mora insan kad to radi biti jako učen, jako precizan, jako decidan, da ne bi slučajno obmanuo čitaoca. Jer čitalac kad čita reče, evo, da hak je to protumačio tako i tako, Ibn Abbas je rekao tako i tako, ali nije prenesen vjerodostojno. Stoga je neophodno da mufesir u svoje tekstove koji navodi, znači, navodi samo rivajete koji su vjerodostojni, a ako su slabi, da pojašni i kaže preneseno je sa slabim lancem prenosivaca. Zatim, ako ne nađe u deseti šak, ako ne nađe u govoru tabi'ina, onda se vraća na govore imama poznatih po pitanju, znači, tefsira, i to otprilike ti nekih 10 uvjeta. Da li je samo ovo dovoljno da čovjek kada govori o Kur'anu da bude, da poznaje, znači, samo ovo znanje, ili je još vezani neke stvari postoje po ovom pitanju? Šta mislite? Je li dosta ovo? Pa njegovu stanje. Šta mislite sad on bude sa svim ovim osobinama?
sa svim ovim osobinama. Ali između ostalog da bude od onih koji kada navodi određene podatke, informacije, izmjenjuje sadržaj. A ima sve ove uvjete vama. Ali kad navodi određene podatke, informacije od nekih učenjaka ili mu fesira, izmjeni sadržaj riječi. Ima li ovoga? Pa ne, naravno. Mislim imao. Ima mnogo. Samo jednu riječ da izmjeni, izostavi. Maksuz izostavi jednu riječ. Da li u sredinu, da li na kraju. Koja, ako se izostavi, izmjeni značenje, tumačenje. A on ga navede, recimo, kaže, rekao je, ne znam, ja imam taber u svome tefsiru, navode od Ibna Basa, da on potumačuje tako i tako, i samo izostavi jednu riječ. Koja je ključna u shvatanju toga ajeta. Stoga je neophodno da mu fesir ima svoje šta norme ponašanja, što bi rekli mi između ostalog. Mora imati norme ponašanja. Njegove odlike. Jer nije svačije, pored znanja kojeg stekne, da uzme na sebi da on između ostaloga tefsiri Kur'an. Pa je neophodno između ostaloga da bude od onih koji su poznati po tome da govori istinu. Koji su poznati po tome da govori istinu. Ne izmišlja informacije. Ne dola da slaži. Nego poznati su po tome da samo istinu govori. I njegov govor je kad kaže, sigurno ćeš kad se budeš vratio negdje da istražuješ naš taj govor. Mora biti, kako bi se reklo, onaj, da govori kad treba, a da šuti kad treba. Da niti podiže svoj ton, niti ga spušta. Da ne ljaga ljude. Da ne potvara ljude. Da se ne prepire sa ljudima. Usnu sam, tako zvanje. Usnu sam. Da bude, znači šta? Znači, prefinjenih normi po ovome pitanju. Između ostaloga, kaže se, mora da da prednost nekome drugome da to učini. Šta ovo znači? Ako u jednoj sredini postoje dvojica, trojica stručnjaka po tom pitanju, ne smije ili neće neko od njih prednjačiti, a ima dojam kod njega da je on učeniji od njega po tome. Dakle, ako on smatra da postoji neko u njegovom području koji je učeniji od njega po tome pitanju, neće on sebe isticati da on piše tefsir i tumači ljudima tefsir. Ili da čini halke da napravi u džami i da on tumači ljudima tefsir, šta znači nešto. Nego će davati prednost dvojici, trojici ti koji on smatra da su učeni od njega, da oni sjedu i da taj tefsir ljudima šta tumače. Da li govornom prirodom, da li u pisanoj formi. Dakle, davat će prednost onima koji on smatra da su učeni i da taj posao urade umjesto njega. Između ostaloga, mora imati što je najbitnije, husnu nije, kako se kaže. Isprava nije zašto to radi, ako tefsir. Ako je to da bude popularan, pada u vodu. Ako je to da se taj tefsir oštampa, da on zaradi, pada u vodu. Ako je to zbog toga da kažu kako je učen u tefsiru, pada u vodu. Stoga mora imati, znači, iskristaliziran nijet da to što čini, čini radi Allaha Đelešanu i da se od tog govora muslimani koriste. I između ostaloga, još na kraju ćemo spomenuti, da onaj koji onaj tefsiri Allahu Đelešanu knjigu, mora biti od onih koji to kad čine, čine samo da bi potpomogli Allahu Đalešanu u vjeru. A onaj koji čini to da bi potpomogao Allahu Đalešanu u vjeru, mora sve ove prethodne odlike da posjeduje. Pogledajte sad. Jedan od primjera. Vi ste čuli za Sejda Kutba. Ste čuli za njega? Sejd Kutb je ubijen od strane egipatske vlasti 60. godina, koliko se ne varam. Napisao je svoj tefsir, između ostalo još dok je bio u zatvoru. I njegov tefsir je poznat u arapskom svijetu i preveden je čak, ja mislim, na bosanskom jeziku.
okrilju Kur'ana, koliko se nam izgledali Kur'an. Nakon što je napisao on taj tefsir, nakon što je se taj tefsir oštampao i tako dalje, on je doživio mnoge kritike od strane određenih krugova, neću ništa imenovati, koji su došli do te mjere i da zabranjuju muslimanima da čitaju taj tefsir. I Sejida Kutba, rahimahullah, obtužuju da je on gotovo izišao iz vjere zato što u njegovom tefsiru ima svega i svašta. Međutim, braće, o svakome mufesiru se prilazi shodno njegovome stanju kojim je živio. Ovo zapamtite dobro. Okolini u kojoj je boravio. Političkoj situaciji koja ga je okruživala. I njegovom obrazovanju kojeg je posjedovao. Ovo se vraća za savremene, pogotovo mufesire. Mnogo znači politička situacija u kojoj se mufesir nalazi. Mnogo znači. I ona utječe na njega. Tako da u tumačenju određenih ajeta političku situaciju koja se nalazi u njegovoj zemlji, on je unutra ugrađuje polako. Vjerujte. Također mnogo znači profesija samoga mufesira, koji tefsiri Kur'an. Njegov nivo i obrazovanje. Sejid Kutbi je, braćo, bio književnik. Nije bio učenjak u islamskim znanostima. Nije završio ništa od šarijatskih fakulteta i šta je. Nego je bio književnik, ali je bio hafid Allahove knjige. I dominira tumačenjem njego kad se uzima, znači ono na što se on bazirao. Stručnjak je bio u arapskom jeziku, bio je stručnjak u književnosti, u poeziji i tako dalje. Stoga ne treba tako me čovjek odmah lomiti i ruke i noge i optuživati ga. Nego stavlja se njegovo stanje u kojem je on živio i njegova uloga kakvu je igrao u društvu gdje se nalazio. I između ostaloga obrazovanje koje kod njega bilo prisutno. I na tome se znači kritika onaj ocrtava. Ako je bio književnik, nećemo mu zamjerati određene greške koje je učinio. Zašto je? Nije bio islamski učenjaka. A ako je bio neko od islamskih učenjaka, a zatim takve greške uradio, njem se zamjeri. Pojasni se njegov slučaj i ljudima i da se ljudi znači od njega šta odstrani. Međutim, onima koji nisu na tome nivou, neće se toliko zamjeriti. Pokušali su to da urade, uradili su sve što uradili. Neće se zalomiti na njima, znači, pera, riječi i tako dalje, pa čak optužiti ga da je čak izašao iz vjere. Iako je potem pitanje poznat govor kod islamskog učenjaka u posljednje vrijeme, onaj, Šejh Albani, rahimahullah, je rekao po tome pitanje. Šejh Ibn Baz, čak između ostalog, kad su ih pitali o njegovom stanu i tako dalje, njegovom tefsiru. Znači, mora insan imati ove određene informacije prije nego što znači čita određene tefsire ili prije nego što on kritički se osvrne na neki tefsir. Prilike, to je to. Kulu kavli hada, wa astaghfirullah li wa lakum, i ovo je